19. zasedanje rumskih većnika. Besplatna obuka za početnike u biznisu u Staroj Pazovi. Ističe rok za podnošenje zahteva za podsticaje u biljnoj proizvodnji. Tema emisije: počela žetva pšenice. Dozvoljeni minus je najskuplji kredit. U Sremu susreti, sabori i koncerti povodom Vidovdana. Grad Sremska Mitrovica i košarkaški klub Mega Vizura sutra potpisuju sporazum. U sredu grmljavina i kratkotrajne nepogode, maksimalna temperatura 24 stepena. Ukradeni automobil decembra protekle godine. Oštećen je Petar Petrović. Krađa pokretne imovine je krivično delo. Ubijen je stan. Nepoznati počinilac odneo je tehniku u vrednosti od nekoliko desetina hiljada dinara. Oštećena je Milica Marković. Krivično delo. U toku proteklih godina ukradeni su milioni kilovat časova električne energije. Počinioci su vam verovatno poznati. Oštećeni smo svi. Krađa električne energije je krivično delo. U Rumi je održana 19. sednica opštinskog veća. Pred članovima ovog tela našlo se nekoliko važnih tačaka, među kojima je i plan detaljne regulacije katastarske opštine Ruma. Usvojena je odluka o izradi plana detaljne regulacije stanovanje u ataru Ciglana. Cilj donošenja ovog plana je stvaranje uslova za izgradnju objekata porodičnog stanovanja i uslova za legalizaciju bespravno izgrađenih porodičnih stambenih objekata. Kao druga tačka dnevnog reda našla se odluka o pribavljanju građevinskog zemljišta u javnu svojinu opštine Ruma po tržišnoj ceni putem neposredne pogodbe. Osnovni cilj je rešavanje imovinskih odnosa u cilju stvaranja uslova za izgradnju produžetaka ulice Slobodana Penezića Krcuna i Nove Školske. Članovi Rumskog veća odobrili su prenos sredstava mesnoj zajednici Putinci u iznosu od 65.000 dinara radi pokroviteljstva nad umetničkom manifestacijom Svetkovanje, koja će se održati 27. jula u ovom mestu. Ženskom rukometnom klubu Sloven iz Rume odobrena su sredstva u iznosu od 30.000 dinara za učešće na završnici prvenstva u Aranđelovcu. Rukometnom klubu Sloga iz Hrtkovaca obezbeđena su sredstva za odlazak na pripreme u Krupanj u iznosu od 60.000 dinara. Odobren je prenos sredstava i Savate boks klubu Ruma za troškove učešća na evropskom prvenstvu koje je održano u Francuskoj. Na sednici veća usvojeno je rešenje o razrešenju i imenovanju predsednika, zamenika predsednika i članova Komisije za izradu godišnjeg programa zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta na teritoriji Rumske opštine za 2014. Umesto razrešenih članova, u sastav komisije imenovani su Nebojša Stojičić predsednik, Biljana Damljanović zamenik, Đorđe Varinčić i Jovan Cvejić članovi. Kancelarija za mlade opštine Ruma i RR Srem organizovat će od 9. do 11. jula besplatnu obuku za početnike u biznisu. Pravo učešće imaju svi mladi preduzetnici i početnici u biznisu, kao i nezaposleni koji razmišljaju o pokretanju svog posla. Obuka za početnike sastoji se iz 6 delova: osobine i motivi preduzetnika, analiza i vrednovanje biznis ideje, pravni osnov poslovanja, porezi i doprinosi, izvori finansiranja i izrada biznis plana. Obuka se izvodi po metodologiji Nacionalne agencije, a po završenoj obuci polaznici dobijaju sertifikat koji je priznat od strane Nacionalne službe za zapošljavanje, tako da polaznici mogu da apliciraju za subvencije ili za start-up kredit. A prema važećem pravilniku o načinu ostvarivanja prava na osnovne podsticaje u biljnoj proizvodnji, poljoprivredni proizvođači zahteve za ostvarivanje prava mogu dostaviti Upravi za trezor do kraja ovog meseca. Kako bi ostvarili prava na iznos od 6.000 dinara po hektaru, poljoprivrednici treba da popune dva istovetna zahteva sa podacima koje su uneli u prijavu o produžetku registracije gazdinstva. Uprava za agrarna plaćanja, ali i Uprava za trezor su svim registrovanim poljoprivrednim gazdinstvima dostavili detaljna uputstva o registraciji, gde su navedene šifre za proizvodnju koje su poljoprivrednici obavezni da upišu u zahtev za ostvarivanje prava na podsticaje. Tema emisije: počela žetva pšenice.
Žetvena kampanja počela je ovih dana, prinosi sa prvim požnjevenim površina ječma su 4,52 tone po hektaru. Vremenske prilike uticale su na ranije sazrevanje zrna žita, tako da se sa žetom krenulo nedelju dana ranije nego prethodnih godina. Već je to pitanje koje se postavlja kada padnu prvi otkos i da li će žita biti dovoljno. To pitanje postavili smo i Simi Matiću, direktoru Žito Vojvodine. Pa prvo, tradicionalno pitanje da li će biti dovoljno pšenice da se prehrani stanovništvo je davno nije aktuelno. Podsjetit ću vas da je Vojvodina zajedno sa Slavonijom decenijama hranila državu od 20 miliona ljudi. Sad je Vojvodina sa centralnom Srbijom spala na relativno mali broj stanovnika i bez obzira što se i manje seje i prinosi su dosta različiti, uglavnom niži nego što su nekad bili. Ne, u celosti pšenice u ukupnoj masi ima dovoljno i pšenice će biti i neka opasnost od nestašice pšenice, brašna ne postoji. Poljoprivredni proizvođači su u toku godine imali problem sa raznim bolestima. Da li to utiče na kvalitet i prinos? Klimatske promjene koje su globalnog karaktera prirodno imaju svoje odraze i kod nas. Pre svega dosta blage zime imali su pojavu koja je inače bila u samo maloj meri nekad primećena, a to je veliki napad i veliko prisustvo glodara. Mnoge parcele su morale da budu potpuno preorane, jer jednostavno leka za njih nema ili već u toj meri su se razmnožili da su prepolovili prinose. Drugi problem je pojava rđe, koja je bila u sporadičnim slučajima nekad prisutna, sad je na mnogim parcelama bila izrazita, pa su i te pšenice morale da budu posebno tretirane, neke i preorane. Sve u svemu očekuje se oko 20% niži prinos koji u krajnjem zbiru neće uticati na ukupan bilan pšenice kad je u pitanju potrebe za prehranu i mogući iznos. Napomenuo bih jedan detalj, da u 2013. godini Srbija je izvezla preko 1 milion tona pšenice, što je rekord svih rekorda. I ove godine očekuje se i pored svih ovih nedaća da će količina pšenice biti takva da će biti i za izvoz pšenice i brašna. Kao i prethodnih godina, tako i ove, poljoprivredni proizvođači su u žetvu ušli bez poznanice koja će biti otkupna cena pšenice. Moje očekivanje su vrlo skromne i nevesela kada je pitanju interes paora, jer jednostavno paori dele sudbinu cele ekonomije i cele države. Hoću da kažem sljedeće, da pšenica nije problem kupaca, u ovom slučaju to su mlinovi i eventualno izvozne kuće, i proizvođača, to su naši paori. Tu mora da bude prisutna država i to ne vojenski, nego kao treći faktor koji je presudan u korigovanju cene pšenice i u tom mini repro lancu. Mlinari će platiti onoliko koliko mogu da plate. Njima je reper i njima je ograda krajnja cena brašna. Ako vam kažem da je brašno sve do juče bilo i 25 i 26 dinara, onda je jasno da mlinari ne mogu da udovolje opravdanim zahtevima i očekivanja primarnog agrara i da daju neku neobjektivnu cenu. Država nije zainteresovana da uđe i da ona ispegla tu evidentnu razliku i verovatno će loši deo u cijelom ovom igrokazu biti neposrednim našto mali proizvodnjači. Pri tome treba dodati još jedan detalj koji je karakterističan za mlinsko-pekarsku industriju naše države, da je siva ekonomija prisutna iznad svih očekivanja i normalnih normi, tako da je i to jedan od faktora koji utiče na krajnji nivo cene pšenice. Bez obzira na cenu, pšenica će se uvek sejati zbog plodoreda i on je jedan od razloga što se ona gaji i više nego što bi imalo ekonomskog smisla. A pri tom treba dodati podatak da je pšenica kao kultura izuzetno laka za gajanje i održavanje, pa je jasno zbog čega imamo toliko površina pod ovom poljoprivrednom kulturom, iako nema ekonomske opravdanosti za njeno sejanje.
Građanin maksimalno može biti zadužen kreditima ako pozajmice prema bankama dostižu 30% njegove mesečne plate, odnosno 50%, ali ako je ispunjen taj limit i nema uslova za nove kredite, ostaje opcija dozvoljenog minusa kroz koji je moguće zadužiti se i u visini cele plate. Prosečna kamata na dozvoljen minus kreće se oko 30% i građani često koriste jer mogu odmah i bez procedure da dobiju još jednu platu. Dozvoljen minus je relativno lako dostupan, vruć novac za koji nije potreban izveštaj kreditnog biroa. Nema procedure, ali i cena se plaća kroz najveću kamatu u odnosu na ostale pozajmice. Banke u tom slučaju dozvoljavaju da dug bude u visini cele plate, jer je potencijalni gubitak ako korisnik prestane da izmiruje obaveze samo jedna mesečna zarada. Građani bi se kroz keš kredite recimo mogli zadužiti jeftinije, jer se prosečna godišnja kamata na dinarske pozajmice kreće oko 22%, a na indeksirane u evrima oko 12%. U tom slučaju, međutim, postoje ograničenje, a uslov je čista istorija u kreditnom birou. Banke keš i namenske kredite odobravaju ako, kada se uračuna ta mesečna rata i dug po svim drugim kreditima, ukupne mesečne obaveze ne opterećuju platu više od 30%. Jedino u slučaju dugoročnih stambenih kredita, banke dozvoljavaju opterećenje plate do 50%, a u posebnim slučajevima i do 60%. U evidenciju kreditnog biroa ulaze sve obaveze po osnovu kreditnih kartica, kredita, finansijskog leasinga, dok dozvoljeni minus ili operativni leasing, na primjer, ne ulaze u zaduženost. A to znači da, primjera radi, osoba koja ima jedan keš kredit može računati na novi zajam samo ako postojeći uredno plaća i ukupan zbir rata po osnovu oba zajma ne bi prelazio trećinu iznosa plate. Radovi na izgradnji pristupne saobraćajnice u dužini od 2 km počeli su postrojenjem za prečišćavanjem upotrebljenih i otpadnih voda u Šimanovcima. Investitor na ovom kapitalnom projektu je opština Pećinci, a sredstvo u vrednosti od 200 miliona dinara je obezbedila Vlada Republike Srbije. Izgradnjom prečistača rešit ćemo nekoliko velikih problema. Nakon izgradnje kanalizacione mreže, mnogi građani Šimanovaca su se ilegalno priključili, a kako tada nije izgrađen i prečistač, kanalizacioni otpad je ispuštan u kanalsku mrežu, čime se narušavala životna sredina. Prečistač će pored Šimanovaca opsluživati i industrijsku zonu u tom naselju gde je locirana većina postrojenja, što će značajno doprineti očuvanju životnog prostora, a na njega će u perspektivi biti priključene i kanalizacione mreže u Deču, Sremskim Mihaljevcima i Karlovčiću. Rekla je Dubravka Kovačević-Subotički, predsjednica opštine Pećinci, prilikom obilaska gradilišta. Izvođač radova je AR Gradnja iz Beograda, rok za završetak posla je 177 dana. Pristupna saobraćajnica će ujedno biti lokalni put koji će povezivati Šimanovce i Sremske Mihaljevce, a izgradnju deonice puta od prečistača do Sremskih Mihaljevaca u dužini od 900 metara finansiraće lokalna samouprava u Pećincima. Udruženje Kraljevina Srbije i Narodna biblioteka dr. Đorđe Natošević u Inđiji održat će promociju knjige Žena ratnik Milunka Savić, srpska heroina, u sredu u gradskoj biblioteci sa početkom u 19 časova. A u susret jednom od najvećih srpskih praznika, Vidovdan, mnogi gradovi u okruženju organizuju sabore, susrete i koncerte, a ovo su njihove aktivnosti. U Irigu je u toku 12. Vidovdanski sabor, tradicionalni program obeležavanja srpskog praznika, ali i stogodišnjice Velikog rata. Saborski koncerti i nagrađivanje najuspešnijih đačkih literarnih radova, duhovne večeri, samo su deo svečanosti koje će se odvijati do 28. juna. A na dan praznika predviđena je sveta arhijerejska liturgija u manastiru Sremska Ravanica i narodno praznovanje. U sredu u Rumi od 19 sati u KC-u bit će održani Vojvođanski vidovdanski susreti horova 1889-2014. Organizator programa je Eparhija Sremska crkvena opština Ruma, učesnici Srpsko pevačko društvo u Rumi, Vukovarsko srpsko pevačko društvo Javor, crkveni hor Sveti Sava iz Sremske Mitrovice i hor Srbadija iz Bjeljine. KUD Branko Radičević iz Stare Pazove organizuje 12. vidovdanske susrete. Međunarodni festival dečijeg folklora počinje prelom u petak uveče. Centralna svečanost je u subotu. Zajednički koncert domaćina i gostiju iz Makedonije, Krupnja, Batajnice, Temerina i drugih društava.
a na Vidovdan 28. juna Kud Paja Zarić iz Novih Karlovaca održat će koncert sa gostima iz Makedonije. Koncert počinje u 9 uveče u Domu kulture. Zvanično je otvorena sezona na bazenima u Staroj Pazovi. Radno vreme je od 10 do 19 sati. Redovnu kontrolu vode tokom celog leta vršit će Zavod za javno zdravlje Sremska Mitrovica. Cena dnevnih ulaznica za odrasli iznosi 300 dinara, a za decu, odnosno mlade od 7 do 18 godina, 150, dok će sezonska karta koja će važiti za celu kupališnu sezonu koštati 5.000 dinara za odrasle, odnosno 2.000 dinara za decu. A grada Sremska Mitrovica će 25. juna potpisati ugovor o saradnji sa košarkaškim klubom Megavizura. Tim će biti definisani detalji saradnje Mitrovice i kluba koji pre svega podrazumeva da Megavizura svoje utakmice igra u Sremskoj Mitrovici kao na domaćem terenu. Grad je prethodno uložio značajna sredstva u rekonstrukciji poslovno-sportskog centra Pinki. Završena su fudbalska prvenstva za klubove koji su se takmičili u Vojvođanskoj ligi, Sremskoj ligi i drugoj Sremskoj ligi. Fudbalski klub Hajduk iz Beške takmičio se u Vojvođanskoj ligi u grupi Zapad. U 28 odigranih utakmica tokom sezone koja je zvanično okončana 14. juna, Hajduk je ostvario 7 pobjeda, 3 puta je igrao nerešeno i zabeležio 18 poraza. Prvi rang Sremske lige okončan je proteklog vikenda. Posljednji meč bio je ujedno i opštinski derbi između fudbalskog kluba Ljukovo i Železničara koji su Ljukovčani dobili rezultatom 3-0. Ljukovo je završilo takmičenje tako na trećem mestu, a Železničar je završio takmičenje na posljednjem mestu, pa će naredne sezone ponovo igrati u jedinstvenoj drugoj Sremskoj ligi. Utakmicama 30. kola druge Sremske lige, grupa Istok, završeno je razdvojeno takmičenje u drugoj Sremskoj ligi, koja od avgusta ponovo ima svoje jedinstveno takmičenje. Iz opštine Inđija jedino će ČSK iz Čortanovaca nastaviti takmičenje u objedinjenoj drugoj Sremskoj ligi, koji je takmičenje završio na 7. mestu. Fruškogorac iz Krčedina i Dunav iz Novog Slankamena iduće sezone takmičit će se u nižem rangu takmičenja. Kickboks klub RU09 je 28. juna nastupio na prvenstvu Srbije za seniore i pionire u disciplini Kick Light Contact. Nastupili su Daniel Roksandić i Uroš Đorđević. Uroš je nakon pobjede u osmini, a zatim i u četvrtini finala zaustavljen u polufinalu i time osvojio bronzanu medalju, dok je Daniel kardinalnom greškom sudija poražen sa 2-1 ispao u četvrtfinalu ovog takmičenja i tako ostao bez medalje. U subotu, 21. juna, u Kanjiži je održano prvenstvo Vojvodine za uzrasne kategorije poletarci 2004. godište i mlađi. Učestvovala je 21 ekipa iz cele Vojvodine sa 170 takmičara. Trener judo kluba Tehnolog Dejan Debeljak na ovo prvenstvo poveo je 11 takmičara koji su osvojili 4 medalje, jednu zlatnu, jednu srebrnu, dve bronzane, 4 peta mesta i jedno sedmo. U prvom delu utorka uživali smo u suvom i sunčanom danu, potom je usledila kiša i osveženje, a pad temperature sa kišom i grmljavinom meteorolozi najavljuju i za sredu i četvrtak. U sredu, posebno u severnim krajevima, česta pojava kiše, pljuskova i grmljavine. Lokalno, kratkotrajne nepogode sa gradom i većom količinom padavina. Maksimalna temperatura 24 stepena. U četvrtak svežije, pad temperature i bit će ispod prosečnih vrednosti, najviša dnevna 22 stepena. U petak i za vikend suvo, sunčano i toplije. U nedelju uveče na oblačenje i pljuskovi. Početkom iduće sedmice svežije, ali suvo. 19. zasedanje rumskih većnika. Besplatna obuka za početnike u biznisu u Staroj Pazovi. Ističe rok za podnošenje zahteva za podsticaje u biljnoj proizvodnji. Tema emisije: počela žetva pšenice. Dozvoljeni minus je najskuplji kredit. U Sremu susreti, sabori i koncerti povodom Vidovdana. Grad Sremska Mitrovica i košarkaški klub Megavizura sutra potpisuju sporazum. U sredu grmljavina i kratkotrajne nepogode. Maksimalna temperatura 24 stepena.
Za utorak 24. junski dan, to su bile najvažnije vesti u okviru emisije Srem danas na programu Radio Televizije Mega iz Inđije. Pratite nas premijerno u 18 sati svakog radnog dana, reprizno u 9:30 uveče ili sutradan u 7:30 ujutru. A svakog dana u 4 popodne slušajte ovu emisiju na našem radijskom programu. Hvala vam što pratite programe RTV Mega Inđija. Ukraden je automobil decembra protekle godine. Oštećen je Petar Petrović. Krađa pokretne imovine je krivično delo. Ubijen je stan. Nepoznati počinilac odneo je tehniku u vrednosti od nekoliko desetina hiljada dinara. Oštećena je Milica Marković. Krivično delo. U toku proteklih godina ukradeni su milioni kilovat časova električne energije. Počinioci su vam verovatno poznati. Oštećeni smo svi. Krađa električne energije je krivično delo.